Prema rečima gradonačelnika Pirota, budžet za 2019. godinu je realno planiran, ali i u odnosu na ovogodišnji nešto manji i iznosi 1.682.000.000 dinara. Manje je iz nekoliko razloga. Najpre pratili smo realizaciju budžeta tokom cele ove godine i želimo da planiramo što je moguće realnije. Drugo, u 2019. godini ćemo imati smanjen povraćaj sredstava iz Evropske unije za projekte koje smo realizovali. Tako se realizuju evropski projekti, imate prvo predfinansiranje iz vašeg budžeta, a onda kada se projekat završi imate proveru, kontrolu i ako je sve u redu, oni vam vraćaju novac. Imaćemo smanjeno povraćaj sredstava za nekih 60 miliona dinara i to je možda najveći razlog što je budžet manji. Gledali smo prihode od poreza na zarade, prihode od prodaje imovine, tu smo nešto smanjili i priveli realnijoj stopi, ali treba imati na umu da ćemo imati i višak sredstava. Očekivani višak sredstava, prema oceni gradonačelnika, iznosit će oko 300 miliona dinara, a to će biti poznato tek u februaru ili martu naredne godine. Vasić kaže da su sagledane potrebe budžetskih korisnika i da su uvaženi njihovi predlozi, ali da ima izvesnih korekcija planiranog budžeta za javna preduzeća i ustanove, kod kojih u prethodnim budžetima nisu bili usaglašeni prihodi i rashodi. Ja insistiram prema svakom budžetskom korisniku da što je moguće realnije planira, da što je moguće ranije u budžetskoj godini krene da sprovodi javne nabavke, izradu projektne dokumentacije, rešavanje drugih odnosa, da bi svoj plan ispunio. Inače, dešava se to što se dešava, tom budžetskom korisniku sledeće godine izdvojimo manje novca, pa se on možda i buni i nezadovoljan je, ali prosta je logika, ako planiraš više, a trošiš manje, onda ti odobravamo manje. U budžetu za narednu godinu predviđaju se povećanja za određene oblasti. Povećali smo nivo ulaganja u sport i u medije, odvojili smo i zadržali smo sva socijalna davanja za naše budžetske korisnike, dakle i pronatalitetne mere i mere stipendiranja uspešnih učenika i sportista, odvojili smo novac za socijalne kategorije, odvojili smo novac za povećanje zarada u sektorima koji imaju mogućnost da povećaju zarade, dakle sve one potrebe koje budžetski korisnici imaju. Budžet grada za narednu godinu biće pred odbornicima na prvoj sednici u decembru.